U utorak, 21. aprila, u svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije održan je još jedan koncert u okviru ovogodišnje koncertne sezone filma. Koncert je bio posvećen stvaralaštvu kompozitora Filološko-umetničkog fakulteta, a na programu su se našla dela Jasne Veljanović, Zorana Komadine, Milorada Marinkovića, Vladimira Trmčića i Marka Kovača. Ono što je dodalo posebnu notu ovoj muzičkoj večeri jeste to da su dela kompozitora filma izvodile njihove kolege, ali i studenti našeg fakulteta. Koncert svi željno iščekujemo, za sada sve teče po planu i čast mi je da ću deliti scenu sa dragim starijim kolegama, profesorima, kompozitorima i sa našim studentima. Predstavlja, naravno, specifičnu vrstu odgovornosti, ali i posebnu radost i zadovoljstvo da mogu da iznesem svoje djelo i kao izvođač, što ne znači da možda neki sljedeći put neće biti povjeren nekom drugom da je interpretira. Ja se jako radujem jer ja sam prvo, evo 3. mesec tek na filmu i za mene sad sve novo i uzbudljivo i veliko zadovoljstvo sa divnim kolegama rad. Dosta sam pevala savremenu muziku i dosta sam izvodila da kažem svetske premijere, prva izvođenja savremenih kompozitora i moram reći da do sad nisam imala loše iskustvo. To su kolege koji mi se uglavnom svi znamo iz muzičkih krugova i oni su negdje i nas izvođače odabrali po nekim svojim afinitetima i smatrali su da su za nas određene kompozicije. Od 7 kompozicija koje je publika čula na koncertu, čak 4 su bile premijerno izvedene ove večeri. Ove svetske premijere, ali i ranije komponovana dela savremenih autora, čiji rad oblikuje zvučni identitet filma i Kragujevca, publika je, kao i svaki prethodni put, pozdravila i podržala srdačnim aplauzima.